pišemo istoriju Bosne. Pucanjem linije drugog krajiškog korpusa na ovom prostoru mi prodiremo prema Krupi, prema Kulenvaku. A to nam je zadatak. Što prije da Ljutočani dođu tamo gdje trebaju, a Krupljanima da se stvori prostor da tu zauvijek Bosansku Krupu uzmemo i da je više nikad ne damo. Od nas zavisi, od nas pojedinačno i muslimanski narod i bošnjački narod u cjelini i Bosna i Hercegovina. Vi ste dosad uradili neviđeno. Da napomenem da nije bilo boraca 5. korpusa, ne bi bilo ove federacije, a pitanje kakav je bila Bosna i Hercegovina. Izdržali smo onu ofanzivu februarsku. Najbolje četničke snage pretrpele su poraz na Radoču. Krupljani, kojima odajem priznanje, odbranili su Joju, Vučkovac i Plavno, gdje su napadali i Panteri i neki Vukovi i ne znam nija koje se četničke snage. Prema tome, ovdje su sada slabije četničke snage. Pomoć oni ne mogu dobiti za naredna 2 dana. I mi moramo satrati. I zato ja vam odajem priznanje na dosadašnjim uspjesima. I danas pišemo svjetlu istoriju naše Cazinske krajine. I zato strogo izvršavajte naređenja vaših komandira i samog sebe. Vodite računa na lukavstva. Daleko su lukaviji nego što mislimo. Ako se predaje, predat će se možda sa bombom u ruci. Komandiri, komandanti, sa bismiletom povedite jedinice na polazne položaje. Nemo se pomjerati, uskiću. Gospodine generale, 17. viteška krajiška brigada postavljena da smotri vaše informisanje. Borci 17. viteške brigade, pozdrav domovini! Pozdrav! Pozor! Na mjestu! Odmah! Borci, dobrodošli u Bosansku krajinu. Evo, napokon se spojio 5. i 7. korpus. Vi ste prošli, kao i borci 5. korpusa i narod, sva iskušenja ovog rata. I vama pričati o prošlosti ne treba. Nosite oružje i uniformu zato da oslobodimo našu Bosnu i Hercegovinu. I zato ste i prebačeni ovdje i danas, sutra, mnogi će obići tamo gdje su rođeni, svoje najbliže, ali nama
da oslobodimo. I zato moramo mnogi biti strpljivi. Na redu je Banja Luka i tu nema mnogo pričanja. Ovih dana mi smo oslobodili veliki prostor, teritoriju naše domovine. I vi ste nam došli da učestvujete u oslobađanju preostalog dijela Bosanske krajine. Krajina je jedna i ne može biti u krajini više korpusa i armija sem jedna armija. Tako da na putu našem ostaje još uništenje prvog korpusa. Mi smo drugi korpus krajiški razbili. Jednom je general Talić rekao da se nikad neće spojiti 5. i 7. korpus, jer mu to ne da prvi krajiški korpus. A ja sam mu odgovorio, to je tačno i zato ćemo mi uništiti prvi krajiški korpus pa ćemo se spojiti. Evo, na ovom prostoru bilo je nezamislivo da se postroji jedna brigada armije Bosne i Hercegovine i doživjeli smo i taj dan. Mjesto, kako oni nazivaju, jedna od najsrpskih opština, a sad je eto najmuslimanskiji. Vaš dalji boravak odredit će komandant brigade koji će poći sa mnom na izviđanje prostorije i određivanja plana rasporeda i upotrebe jedinice. Ja samo želim da vam u ime boraca 5. korpusa, naroda ovog kraja, izrazim zahvalnost za sve što ste učinili u centralnoj Bosni. A da napomenem da samo vi i pojedinačno i kolektivno znate koliko i šta ste uradili. Kome i kako odgovaraš. I zato pred neprijateljom nema milosti. Dok god postoji četnika u Bosni i Hercegovini, rat se neće završiti. Bez obzira na pregovore i razgovore. Mi smo natjerani da uzmemo oružje, da se ustrojimo svakog dana. Mi sad imamo sve više i tenkova i topova. Samo juče i prekuče zarobljen je jedan četnički divizion i tenkovska četa. Bićemo opremljeni i sad smo bolje nego oni. I zato nema stajanja dok ne izađemo na naše državne granice. Vojnici, još jednom hvala vam za sve što činite i izvršavajte naređenja svojih starješina. Komandante, vi sada razmjestite brigadu, vi znate kuda. Zovem, gospodine. Kako si? Cirkin! Komandiri i komandanti povete jedinice u sastav maršalskih kolona. Ostati na mjestu i čekati pokret. Okrećeš ti prvi, kad će se druga nastaviti. Prva čeka sad tamo, ne idete nigdje još. Narode, šta ja vama da kažem? Dobrodošli, vidim nasmijana lica. Hvala vam. Jesu to sve ključani? Čuskići, gdje je on? Sad u autobus i pravac upio. On zna što firma
usput, gospodine generale. Bog da inša Allah. Hoćemo ako Bog da inša Allah. Eto, da Da živjeli. će Allah nam dati sve bolje i bolje ako Bog da inša Allah. Da živjeli. Nadamo se s vama i sa našim predsjednikom, ako Bog da inša Allah, samo kao pobjednici. Samo kao pobjednici, inša Allah. Pa, Drugo ništa nam ne preostaje. mi smo već pobjedili. Inša Allah. Jel tako, pošto smo izdržali ovo sve do sada, sad nema govora. Kad smo mi izdržali bez topova, haubica i tenkova. Goloruki I krenuli puša. tako rekući. A sad kad imamo i ovo, onda... Sumnja jok. Nema, ali treba još izdržati, Sigurno. treba još htjeti. Trebate i vi tjerati one koji bježe, koji se sakrivaju ženama pod suknje. I koji su po inostranstvu, morat ćemo i mi stavljati neke, ne znam, nija barikade. Sankcije. Ali, eto, ja vidim nasmijana lica ovdje i to je sve bilo u Geu. Pravniku, Geu. Gospodin Egrlić, predsjednik okruga Miluke, pa sam rekao predsjednik Šuc, predsjednik. Naš kanton se zove Umunsko-Sanski, sad ćemo morati promijeniti Umunsko-Sansko-Vrbanski, jel tako? Nešto mijenjati, jel? Situacija na terenu, ili ćemo Vrbansko-Sansko-Unski, kako se? Dobro, Bihać je odigrao u ovom ratu Veliku ulogu. Sigurno. Ne želim da budem skroman, ali cijenim da Bihaća ne bi bilo ni Bosne. Jer mi smo uvijek vezivali oko 20.000 četnika, to je jedan korpus. Da su oni krenuli na centralnu Bosnu, da bi to bilo haos. To i sam Karadžić rekao. Kaže, ako riješimo, uništimo 5. korpus, onda cijeli korpus nam ostaje višak. Onda ne bi bilo ni Hrvatske, ne bi šta je ostalo ovo tamo. Tako da je sve išlo svojim tokom i dobro ide. Ne može bolje sad biti. Da. Nije kako je on rekao da je samo njihov Bog, srpski. Nego je naš. A kako kaže Naš je Allah. Kako kaže Mi smo njegovi Karadžić? bili pravi robovi. I ostavimo inša Allah ta'ala. I Arabi da nam učvrsti naš ima našim srcima, da ostanemo do eđela dana čvrsti u ovome svome opstajanju i postojanju. Kako kaže Karadžić? Srpski narod, nebeski narod. U redu. Onda mi imamo nebesku silu. Onda se potrebe. Ja njima sve odobravam. Sve je tako, samo je tako. Ali onda moraš antitezu, daviš tezu, antitezu. Eto, sad smo se na ovom polju vidjeli, nego ja sinoć kad sam krenuo od Sane pa nikad doći u Bihać, ja kažem, trebalo to samo prepješati, preći autom. Mi smo se jučer tako isto čudili kad smo išli ovdje od Livna prema Grahovu. Stvarno mi je prvi put ja bilo tuda preći. I kad sam vidio onaj prostor onoliki, sad su sada Hrvati momentalno zauzeli. Vi ćete vidjeti, Pudin Han ne postoji. Ali to je interesantno, oni su školu ostavili i u školi je bila komandna brigade. I svi četnici koji su dolazili u Pudin Han, on je dolazio, vidio ono razrušeno, evo javili su mi sinoć da su otkopali negdje masovnu grobnicu. Išao sam ja baš vodio U ključu. I vidite sad, onaj koji dolazi ide na front, on ono vidi razrušeno i već se psihički priprema, psihološki, da ruši. Jer on uvježbava se na onom našem tamo gdje je džamija, ona divna u Pudinom Hanu srušena. Ona je tako srušena, samo je legla ovako dole. Tako da... Onako stoji. Da. Amir, ja dobro da je Amir. Amir, znam da imamo i jednoga Amira. Amir on je ključan. Ovo njeno samo ime, pokad je to bilo... Ovo je Abdić, on ima sina Fikret Abdić. Abdića. Ovo je naš Abdić, pravo, to je negdje su... On je onoj operaciji Tigar išao kod Abdića i odigrao važnu ulogu prošle godine, kad smo prevarili cijeli svijet i Abdića u pobuni Bihaća. Kad smo se naoružali, kad smo dobili onu municiju, kad je se Abdić posljedno, ne znam. Ovo je prilika možda za pregovora sa Radovanom ili Ratkom Mladićem. Da li ste pokušali da stupite u kontakt, pošto evo nema šanse da nešto učini? Ja sam vojnik koji ne pregovara. Ja izvršavam naređenja, drugi pregovaraju. Zar sa zločincima pregovarati? Šta je sljedeće? Šta vi mislite? Banja Luka možda. Slažem se.